Tetko, 6 godina, 440 kilograma. I Kosan, 7 godina, oko 530. Pojačani, tako je. Može lagano to Pavloviću. Evo Topalovića, dolazi sa dva rubina. Sretno vam, momci, dobro vrijeme, dobar rezultat. Meho lagano, spremaj putka i Kosana. Dajana, daj malo na sunce, ugrij se. Ne puštaj konje dok se ne zakači. Ne puštaj! Ovdje se ga odnoše oni. Zaokreni! Zaokreni! Hoće li stati rubini gore? Ne daj da stanu, ne daj! Dobro si oni. Evo, momci završili svoju vožnju. Vidjet ćemo šta kaže Osman, šta kaže štoperica. Miho i Gako, Putko i Kosan. Zadnja vožnja u ovoj kategoriji. Topalović vrijeme 32.48 za dva rubina.